Na osnovu rezultata epidemiološkog nadzora nad gripom, broj obolelih je i dalje na nivou običajnom za van epidemijski period. Epidemiološka situacija odgovara periodu godine u kojem se nalazimo, a u prošloj nedelji nadzora nad gripom registrovan stope oboljenja sličnih gripa i akutnih respiratornih infekcija su u stagnaciji odnosu na one prethodne. Znači, grip nam stagnira. Virusološkim ispitivanjem dva uzorka nazofaringijalnog brisa pacijenta za sumnjom na grip sa teritorije opštine Pećinci, oba je potvrđena infekcija virusom gripa AH1N1 pandemijski soj. Znači, imamo laboratorijski potvrđen virus gripa, podsjećamo na mere prevencije ovog virusa, redovno pranje ruku, provetravanje, respiratorna higijena, znači kašljanje, kijanje u rever, kaputa ili lakat i izbjegavanje velikih skupova osoba koje imaju narušeno zdravlje. A recite mi, da li ove vakcine koje su ljudi primali sadrže taj soj virusa? Da, laboratorijski potvrđeni soj je deo vakcine, sastavni deo vakcine koja je bila ponuđena našim građanima. I da li vredi da se neko još sad recimo vakciniše protiv gripa? Pa vakcinacija uvek vredi, ali može da se, budući da se posle vakcinacije potrebno 2 do 3 nedelje za stvaranje imuniteta, može da se desi situacija da se osoba zarazi gripom, da ne stigne da se razvije imunitet na vreme. Zato treba vakcinaciju obavljati na vreme pre sezone gripa. Kraj oktobra, početak novembra su idealno vreme za vakcinaciju.